Teško mi je, baš mi je teško da vam pišem šta je ovo danas, ovo je totalno nevjerovatno, nestvarno. Uca pogled na svaku stranu. A tek kako uca pogled na kogu. Sad ćeš vidiš. Nismo bili pripremljeni, došli smo relativno kasno, prva žica u 9.45. I onda, jedna za drugom, šumice, dokle je Mišo nije otvorio dvosjed. A kad je Mišo otvorio dvosjed, e onda, onda je tek ludilo počeo. I, šta da vam kažem? To je to. Dan za koji vredi živjeti. Kamera ne može da prikaže djelić ovoga. Idemo sad ispod dvosjeda i među stanicu. Pa opet. Uživajte.